أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في كتاب الكريم: ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يعطي الدنيا من يحب ومن لا يحب ولا يعطي الدين إلا من يحب. U ime Allaha milostivog, samilosnog, hvala i zahvala pripadaju uzvišnom Allahu dželle šanu, gospodaru svih svjetova, vladaru sudnjega dana. Samo njega obožavamo i samo od njega uputu i pomoć tražimo. Neka je salavat selam na Allahovog poslanika, na Allahovog miljenika Muhammada sallallahu alaihi wasallam. Draga braćo, cijenjene sestre, dragi vjernici i vjernice, mi se nalazimo, hvala Allahu dželle šanu, u danu ovog nam lijepog mjeseca šehri Ramazana. Želim da se podsjetimo na značajan datum i događaj za nas muslimane ovdje, a i muslimane širom svijetu, koji se dogodio upravo u danima mjeseca Ramazana. Večeras sa akşam namazom nastupa noć Lejletul Bedr, noć u oči Bedra. A mi se prisjećamo 17. dana u mjesecu Ramazana. Druge godine po Hidži dogodila se veoma važna bitka za ummet poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. A to je bitka na Bedru, koje se muslimani od tada pa do dana današnjeg širom svijeta prisjećaju i podsjećaju se na taj događaj iz historije Islama. Zašto je to tako? Zato što je to najbitniji moment u historiji Islama. To je moment kada je uzvišeni Allah dželle šanuhu pokazao pravu snagu muslimana. To je moment kada su i sami licemjeri Medine prešli na stranu poslanika sallallahu alaihi wasallam, jer je to bio nevjerovatan događaj. Bedr nikad nije bio, dragi moji, planiran od strane poslanika alaihi salama, niti od strane mušrika. Naime, šta se događa? Nakon što je poslanik alaihi salam bio primoran da napusti Meku, jer je prognan, jer je protjeran, jer su pokušali da ga ubiju, i onda je poslanik alejhi selam uz dozvolu uzvišenog Allaha dželle šanuhu napustio Meku i našao sebi mir, našao sebi novu braću, našao sebi novi dom na udaljenosti od oko 400 km, a to je bio daleki grad Medina, dotada poznat kao Jesrib. A nakon dolaska poslanika alejhi selama dobio je naziv Medinetu Munawvar, osvjetljeni grad, ili Medinetu Nebevi, grad Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, mušrici cjelokupno vrijeme dok je Allahov poslanik boravio u Medini, ove dvije godine, oni su pokušavali na sve moguće načine da ugase Allahovo dželle šanuhu svjetlo. Pa se navodi da su riješili da se osvijete onima muslimanima koji su učinili hijđru i napustili Meku, da im se osvijete na takav način što će pokupiti njihovu zaostavštinu i za njih, njihovi metak koji je ostao iza njih, da se sve to pokupe i da odnesu u Šam da prodaju i da uzmu novac od tog imetka. Čuvši Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam da je ta karavana krenula sa robom ashaba koji su učinili hijđru, onda je Allahu poslanik alejhi selam povikao: o drugovi moji, o ashabi moji, spremite se da uzmete ono što vama pripada. Spremite se da uzmete ono što je vaše, a njihovo je bilo ono što je ostalo u Mekki. Pa je Allahu poslanik pokupio na brzinu nekoliko ashaba, odnosno 314, negdje stoji 319, negdje se bilježi manji ili viši broj. Uglavnom kruži oko te cifre da je Allahu poslanik pokupio toliko svojih ashaba i izašao da presretnu tu karavanu. Allahu dželle šanuhu volja je bila da je nisu uspjeli presresti. Ali je vođa te karavane Ebu Sufjan,
gradonačelnik Mekke poslao glasnika da obavijesti Mekelije da ih Muhammed hoće presresti, da im hoće da napravi klopku i da im pokupi robu. Pa su mušici Mekke odmah krenuli iz Mekke, pokupili jednu veliku vojsku, tri puta veću nego je bila muslimanska vojska i krenuli su da je odbrane tu svoju karavanu. Karavana je uspjela da se izvuče, a mušrici kada su čuli da se karavana izvukla, neki od njih su rekli, hajde da se vratimo. Nećemo ratovati. Zbog čega da ratujemo, jer smo izašli da spasimo našu karavanu. Ona je spašena i ne treba nam da ratujemo. Međutim, Ebu Džehl, vođa Mekke, vođa nevjerstva, vođa kufra, govorio je, nećemo da se vratimo, nego idemo tamo gdje su muslimani kod bunareva Bedra i tu da boravimo tri dana, da se veselimo, da jedemo, da pijemo, a i da pokažemo ljudima našu snagu i moć. Čuvši Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam da oni neće odustati, on počeo da ispituje ashabe, svoje drugove, o njihovom mišljenju. On je volio uvijek čuti mišljenje svojih ashaba. Šta zapravo oni predlažu? Odnosno, to je bio princip šure, princip savjetovanja. Pa je onda Allahu poslanik alejhi selam pitao, šta mislite, hoćemo li se sukobiti sa mušicima? Hoćemo li započeti borbu ili nećemo? Pa je odmah prvi reagovao Ebu Bekr as-Siddiq i rekao, hoćemo Allahu poslanić, sukobit ćemo se sa njima. A poslanik alejhi selam mu reče, za tebe znam Ebu Bekr. Ustaje Omer i kaže, hoćemo Allahu poslanić, i ja sam da se sukobim. I njemu poslanik alejhi selam odgovara i kaže, za tebe znam Omer. Ustaje jedan od ensarija, od ljudi koji su bili iz Medine, ovi muhađiri, oni su sve dali za Allahov poslanika sallallahu alejhi selam. Ostavili su sve, otišli sa poslanikom alejhi selam. Ali ova skupina ensarija koja nije bila provjerena, odnosno nije znao poslanik alejhi selam kako će oni pristupiti. Pa kaže ovaj ensare, Allahu poslaniće, ti kao da želiš naše mišljenje. Pa reče Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, da istinu si rekao, želim mišljenje. Pa reče Allahu poslaniće, mi ti nećemo reći kao što su rekli sljedbenici Musa alaihi salama, Musao, idi ti i tvoj gospodar pa se borite. Nego ćemo ti reći, idi ti i tvoj gospodar, a mi ćemo sa tobom i sa onom. Pa su mu ensarije pokazale dosljednost. Drugi ustaje od njih i kaže, Allahu poslaniće, mi smo ti sve rekli onog dana kada smo ti povjerovali, kada smo te prihvatili za poslanika, kada smo prihvatili Kur'an za našu svetu knjigu, kada smo prihvatili Allaha Đalešanuhu za našeg gospodara, sve smo ti tog dana rekli. I mi smo spremni da učinimo sve ono što ti kažeš. Pa je onda Allaho poslanika alihi selam odlučio da se dogodi ta borba. Nakon čega lično sa Ebu Bekrom as-Siddiqom radijallahu anhu ide u izviđanje, tom prilikom dobio je određene informacije od jednog starca na kojeg su naišli. Uveče Muhammed alihi selam šalje dodatnu izvidnicu. Trojicu vojskovođa muhađira, Ali ibn Abi Talib, Sad ibn Abi Vekasa, Zubeira ibn Awama, koji su priveli dvojicu dječaka dok su točili vodu za Mekeliju. Od njih je Rasulullah alaihi salam dobio nove značajne informacije. Muhammed sallallahu alaihi wa sallam odlučuje da zauzme položaj koji po mišljenju Hababa ibn Munzira radijallahu anhu nije pogodan, te predlaže da se krene još naprijed i zatrpa najbliži bunar spram Mekelija, a potom iskopa kanal kojim će se muslimanska vojska snadbjeti vodom. Njegov prijedlog je Muhammed alihi selam prihvatio kao razumno rješenje. Sad ibn Muaz predlaže da se poslaniku alihi selamu napravi i obezbijedi komandno mjesto. Na obližnjem brežuljku, što je učinjeno, određuje se grupa mladića za obezbeđenje komandnog mjesta. Muhammed sallallahu alaihi wa sallam obilazi mjesto buduće borbe i govori, ovdje će inša Allah sutra poginuti taj i taj, a ovdje taj i taj. Ostatak noći
je poslanik sallallahu alaihi wasallam proveo u ibadetu kao njegovi ashabi. Uveć je Allah dželešanuhu učinio da ashabe obuzme san i spustio je kišu koja je bila milost njima, a tegoba nevjernost. Poslanik sallallahu alaihi wasallam je neprekidno učio dovu gospodaru, podari mi ono što si mi obećao, ako ova skupina koja pripada islamu bude uništena, neće se tebi više robovati na zemlji. Toliko se, kaže Ebu Bekr, pripovijeda za nju u dovi Allahov poslanik, da mu je spao grtač sa ramena, pa mu je prišao Ebu Bekr radijallahu anhu, podigao grtač i vratio ga na njegovom barek leđa, govoreći mu: poslaniće, dovoljno si tražio od svog gospodara, on će ti dati ono što ti je obećao. Bitka se dogodila, dragi. Allah Đelešanu mu šalje 1000 meleka koji su dolazili jedan za drugim i muslimani su pobjedili. Na Bedru je šehadet postiglo 14 ashaba, 6 muhađira i 8 ensari. Mušrika je poginulo 70, a 70 je bilo zarobljeno. Poslanik alejhi selam je naredio da se svi mušrici zajedno zakopaju u jedan ozidani bunar Bedra. Zabilježen je human odnos ashaba prema zarobljenicima koji su oslobođeni na jedan od tri načina. Otkupninom, podučavanjem, čitanju 10 muslimana, dok su najsiromašniji zarobljenici bezuvjetno bili oslobađani. Hoću da vam spomenem jedan detalj iz te bitke. To jest da je Umeir ibn Hammam rekao u toj bitci, kada je čuo da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam spominje džennet, spominje ljepote džennetske, on je povikao: behin, behin. Pa ga upita Allahu poslanik alaihi salam: zašto si to rekao? Pa on reče: tako mi Allah, žudim za džennetom, jedva čekam da uđem u te ljepote džennetske. Pa je, kažu, izvadio nekoliko hurmi i držao ih u svojoj ruci, pa ih je bacio i rekao: nemam vremena da vas pojedim, hoću odmah da uđem u džennet. Pa je Allah dželešanu mu dao da je preselio tog dana i on se smatra od šehida koji svako Bog da i zaslužili te najljepše džennetske ljepote. Dragi vjernici, vjernice, vjerovatno će se mnogi muslimani zapitati zašto je baš prva i najveća bitka u povijesti islama odigrala se u Ramazanu. Zašto ta veličanstvena pobjeda muslimana baš u Ramazanu, a ne u nekom drugom mjesecu? Odgovor je vrlo jednostavan: zbog toga što bitka na Bedru simbolizira kompletan program i put izgradnje islamskog ummeta. A to zapravo znači da je Allah Đelešanuhu podario muslimanima jedan mjesec u kojem ummet u stanju promijeniti sebe u potpunosti, na ličnom, na kolektivnom planu, i na tom putu nošen snagom imana prijeći iz prebroditi etape slabosti, zaostalosti, zabludjelosti, poniženja i razjedinjenosti. Popeti se na pobjednički post duhovnosti, morala, ponosa i uspjeha. Upravo na to aludira 123. ajet sure Al Imran, u kojem Allah dželešanuhu kaže: وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Allah vas je pomogao i na Bedru kada ste bili malobrojni, zato se bojite Allaha da biste bili zahvalni. Ne postoji drugi odgovor osim da je Allah pomogao to skupinu i omogućio im da ostvare veličanstvenu pobjedu, ali ne tenkovima, ne topovima i ostalim ubojitim oružjem, već uz pomoć neobičajnog naoružanja, kao što su kiša, kao što je san, strah koji je Allah ulio u srca nevjernika, i vojska meleka predvođena melekom Džibrilom, koji su nemilice ubijali kolovođe nevjerstva. Kako kaže uzvišen Allah dželešanuhu u sure Al-Anfal: iz تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. I kada ste od gospodara svoga pomoć zatražili, on vam se odazvao: poslaću vam u pomoć 1000 melika koji će jedni za drugima dolaziti. Dragi vjernici, vjernice,
bitka na Bedru nam i dan danas poručuje nekoliko veoma, veoma bitnih stvari. Prva je da onaj ko se bori na Allahovoj strani ne može nikada izgubiti. A onaj ko se stavi u šeitanski tabor, on je zasigurno gubitnik. Uzvišeni kaže: "Ellezina amanu yuqatiluna fi sabilillah, wallezina kafaru yuqatiluna fi sabil taguti, faqatilu awliya ash-shaytan, inna kayda ash-shaytani kana da'ifa." Vjernici se bore na Allahovom putu, a nevjernici na šejtanovom. Zato se borite protiv šejtanovih štićenika, jer je šejtanovo lukavstvo zaista, zaista slabo. Koristi od ove bitke su i da se samo na Allaha oslanja. Nije snaga u moći, velikom oružju i broju, već je snaga u čvrstom oslonu na Allaha Đalešanu. Trebamo biti iskreni radi Allaha Đalešanu. Iskrenost je ono što će ljude uvoditi u džennet. Da sve što činimo iskreno, da to radimo, Allaha Đalešanu uradi. Veoma bitna korist, a to je poslušnost poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, poslušnost šarijatu, uopšteno sada kada nema Allahova poslanika alaihi salama, jer ashabi su pokazali koliko su mu bili poslušni, kada su mu rekli: kreni ti i tvoj gospodar, a mi ćemo za vama, nećemo te ostaviti Allahov poslaniče. Druga poruka Bedra je da Allah Đalešanu mu daje pobjedu i manjim i slabijim opremljenim skupinama, te im pruža svoju direktnu pomoć da bi na taj način učvrstio vjernike na putu istine. Allah kaže: koliko su puta malobrojne skupine Allahovom voljom pobjedile mnogobrojne skupine. Treća pouka koju crpimo iz ove bitke jeste: život je jedna stalna, dragi moji, i neprekidna borba. Nakon što su se vratili iz bitke na Bedru, poslanik alejhiselam je rekao: vratili ste se iz male borbe u veliku borbu. A to je borba protiv samog sebe, protiv svoga nefsa. Borba na bojnom polju traje dan, traje dva, može trajati nekoliko mjeseci, nekoliko godina, ali nakon što se neprijatelj porazi ili preda, borba je završena. Međutim, borba protiv samog sebe, protiv svojih prohtjeva, protiv prohtjeva naše duše traje svaki dan, svaki sat, svake minute i svake sekunde. Zatim, neprijatelj kojeg imamo pred sobom je jak, prepreden, lukav, naoružan svim marifetlucima, slatkorječiv, zavodljiv i neprijeza ni prečim da dođe do svog cilja, a to je naša duša. Teško onome ko se prepusti šejtanu da mu on komanduje šta će da slijedi i kako svoju dušu da usmjerava. Dragi vjernici, u ovim danima sjećamo se bitke na Bedru. Uzmimo pouku svako za sebe, učvrstimo svoje vjerovanje. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: čistoća je pola vjerovanja imana. Zahvala Allahu puni mizan, subhanallah i alhamdulillah pune prostor između nebesa i zemlje. Namaz je svjetlo, zekijat je dokaz, strpljivost je sjaj, Kur'an će biti dokaz za tebe ili protiv tebe. Svi ljudi žure da prodaju svoju dušu tom prodajom, ili je otkupe ili je upropasti. Molim Allaha Đalešanuhu da nas učvrsti na istinskom putu, kao što je učvrstio prve muslimane na Bedru, da budemo od čvrstih i odanih vjernika i da nam olakša svakodnevnu borbu protiv prohtjeva svoje duše. Molim Allaha Đalešanuhu svih svjetova da nam podari snagu, da nam podari volju. Molim ga da nam olakša da upotpunimo obaveze sa kojima nas on uzvišeni duži tokom ovog mjeseca Ramazana. Amin. Ja rabbel alamin. Allahu, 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 Allahu.